nastavku jedna lijepa sportska priča. 19-godišnji fudbaler Dečića, Andrej Bajović, skrenuo je pažnju na sebe kako igramo u svom klubu, tako i u mladoj reprezentaciji Crne Gore. Prošle subote je u prijateljskoj utakmici protiv Albanije postigao 2 gola i na pravi način najavio nastavak sezone na prvoligaškoj sceni, gdje sa Dečićem bori se za trofeje na oba fronta i u prvenstvu i u kupu. Andrej je tim povodom naš gost u nastavku i želimo mu dobro jutro i dobrodošlicu. Dobro jutro i hvala na pozivu. Hvala tebi što si došao i čestitamo na ovom lijepom startu. Koliko ti znače golovi u dresu mlade reprezentacije? Hvala, znače puno. Obući dres reprezentacije, predstavljati svoju državu, svoj narod, stvarno neopisiv osjećaj. Velika mi je čast i postići golove za reprezentaciju, stvarno neopisiv osjećaj. Da, dva vrlo efektna gola. Koliko često uopšte dolaziš u situaciju da postigneš gol s obzirom da si klasični vezni fudbaler, je li tako? Da, postigao sam 2 lijepa pogutka. Igram tog veznog igrača. To sve zavisi. Ako igram na poziciji šestice tog zadnjeg veznog, više sam defanzivni, u defanzivi i ne dolazim mnogo često u situaciji da postignem gol, ali kad igram malo ispred, na poziciji osmice ili desetke, tu često dolazim u završnici da postignem gol. Da, mladu reprezentaciju naredne godine čekaju kvalifikacije za evropsko prvenstvo. Koliko zapravo može tvoja generacija? Da, u martu su, ja mislim, kvalifikacije, u februaru je izlačenje grupe. Generacija je stvarno dobra. Imamo stvarno dobrih momaka, individualaca koji igraju vani. Imamo jako dobar stručni štab i mi smo se ljetos ta generacija okupili. Mislim da treba još malo da se uigramo i nadamo se najbolje na tom prolazu tih kvalifikacija. Imaš 19 godina, počeo si da treniraš sa 12. To je zaista neobično, je li tako, s obzirom na to da dječaci znaju već od 6 godina da treniraju fudbal. Kako si uspio? Pa moja situacija je bila takva da sam rođen u Šavniku i odrastao sam tamo. U Šavniku nema ni jedan fudbalski klub. Najbliži klub koji je bio u tom trenutku je bilo u Nikšiću. Bio sam odličan đak u Šavniku i rekao sam ocu ako pređem kao ja generacije sa 5-0 prosjekom da me upiše u fudbal i to se desilo. On me upisao. Počeo sam u Nikšiću kod Saše Medina. Bukvalno putovao sam svaki dan 45 minuta Šavnik u jednom pravcu. Šavnik Nikšić, bilo je naporno mnogo, ali evo sad kad pogledam sve se isplatilo. Tako, isplatilo se. Koje su sada tvoje lične ambicije? Da li maštaš možda da uskoro zaigraš i u nekom inostranom klubu? Pa da, naravno. Želio bih da igram na što većem nivou u nekom najboljem klubu u Evropi i da igram za dres, da nosim dres A selekcije Crne Gore. Mi ti naravno želimo mnogo uspjeha. U toku je i svjetsko prvenstvo u fudbalu. Evo sinoć šou Brazilaca protiv Srbije, piše nezavisni dnevnik Vijesti. Portugalu gole Adis rušio Ganu, Kamerunac Koban za Kamerun. Ko je ostavio na tebe najveći i najjači utisak? Pa najjači utisak ostavio mi je sigurno Brazil. Stvarno imaju nevjerojatne igrače. Ti igrači koji su počeli, koji su ušli sa klupe, stvarno su nevjerojatni igrači. I mislim da će oni osvojiti taj pehar, pa vidit ćemo. Da, njih vidiš kao najvećeg favorita, ili tako? Da. Koliko ti je zanimljivo ovo svjetsko prvenstvo u fudbalu? Da li pratiš sve utakmice? Pa zanimljivo je stvarno, ali pratim koliko stignem jer imam trening, poklopi mi se neki termin treninga i utakmice, onda ne mogu sve da ispratim, ali pratim koliko stignem i jako je zanimljivo prvenstvo. Šta rade Dečići sad? Šta vas sve očekuje? Pa imali smo neki pad forme, ali bili smo prvi na tabeli, sad smo treći. Naravno, dobili smo Arsenal posljednje kolo, mislim da je to bio prekidač, da ćemo sad nastaviti sa tim dobrim rezultatima. Naravno, cilj, ambicija, naša titula, dupla kruna, kup. Mislim da imamo najbolju ekipu u državi, stvarno najbolji igrači su tu i nadamo se najboljem tvoj tituli. Da, pratit ćemo. Želimo ti mnogo uspjeha i hvala ti najljepše na gostovanju. Hvala vam.